24. aprila građani Srbi mogu da izraze svoju političku volju tako što će na demokratski način izabrati svoje predstavnike na lokalnom, pokrajinskom i republičkom nivou. Dopustite mi da naglasim da u demokratskom društvu građani daju svoj glas na osnovu vrednosti za koje se zalažu njihovi politički predstavnici i na osnovu politika koje će zastupati kada dođu na dužnost. Ove vrednosti ogledaju se u rečima i delima. Zbog toga su svako delo i svaka reč od ključne važnosti za obezbeđivanje političke podrške tokom izborne kampanje. Na liderima stranaka, zajedno sa institucijama, civilnim društvom i medijima Republike Srbije, je da omoguće slobodne i fair izbore i za to su odgovorni pred svojim glasačima. Svi stranački funkcioneri su dužni da se ponašaju u skladu sa demokratskim vrednostima i da poštuju vladavinu prava. Različite političke opcije imaju različite programe i politike kojima bi se oblikovala budućnost Novog Pazara.